Nisam upoznat, nisam. Ja nisam upućen, ali mislim da je to pametno. Zato što nije u redu ništa da se troši, a da se ne plaća. Malo je teška situacija ekonomska i teško je znači posao. Možda će računi biti veliki. Možda ne bi bilo loše da cena bude malo niža, da bi mogli građani da plaćaju. Ništa nisam informisana i nemojte dalje ništa da me pitate, nikakav korist nemate. Ali mislite da struja treba da se plaća? Pa, i nemojte više to dalje. Dosta smo bili gotovani. Në zonën e Veriut të Kosovës të banuar me shumicë serbe, ekzistojnë edhe ndërtesa të reja si kjo, që janë ndërtuar pa instaluar fare matës të energjisë elektrike, që do të tregonin se sa energji elektrike ka shpenzuar kjo njësi e banimit për një muaj.